Na 11. sednici Skupštine opštine Ruma usvojen je prijedlog odluke o davanju saglasnosti za priključenje javnog preduzeća Komunalac u Rumi sistemu regionalne deponije Srem Mačva u Sremskoj Mitrovici. Kako je ranije isticao direktor javnog preduzeća Komunalac Dragan Panić, odvoženjem otpada stvorit će se uslovi da se deponija u Rumi rekultiviše, a prostor dobije drugu svrhu. Mi ćemo dobiti vjerojatno sredstva, pa ćemo uzeti te kamione i onda olakšati. Mislim, ja bi zaista bio najsretniji da Ruma više nema deponiju i da sve ono što je predviđeno na kraju krajeva i zakonom, da se to sve odlaže na neke sanitarne deponije. A to je sa trenutnom Mitrovici. Kako je istakao predsjednik opštine Ruma Slađa Mančić, preseljenje deponije nije jednostavan zadatak, te pored same saglasnosti zahtjeva ekonomske i logističke resurse kao i druge uslove. Odbornici su doneli odluku da damo saglasnost našem javnom preduzeću o priključenju regionalne deponije Srem Mačva. Naravno, to nije tako jednostavno i ne može se formulisati tako o preseljenju deponije. Deponija je tu gdje je, bit će naša muka da je saniramo i da je zatvorimo, ali svakako da je veliki korak s obzirom da smo dobili potvrdu jedne i druge gradske skupštine i Šapca i Mitrovice, Sremske Mitrovice, da možemo da se priključimo njihovoj regionalnoj deponiji. Nakon dobijene saglasnosti Sremske Mitrovice i Šapca, danas je na sednici Skupštine opštine izglasana i potvrda iz Rume. Kako je istakao Mančić, nakon ovog koraka može se govoriti o početku realizacije projekta.